Odlukom u budžetu predviđeno je da se u gradsku kasu slije 3 milijarde i 532 miliona dinara uz planirani suficit od 140 miliona dinara. Do te odluke je došlo tako što je osnivač, odnosno grad Novi Pazar, računajući na brigu o svojim korisnicima, a u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Gradska toplana, doneo odluku da se cena grejanja smanji tako što je obezbedio dodatne količine energenata za ovu grejnu sezonu. Mi smo imali jednu pozajmicu od strane republičkih robnih rezervi, 350 tona, grad je uložio dodatne napore i nabavio nam još 250 tona, tako da smatramo da će uz vrlo mala naša dodatna ulaganja to biti sasvim dovoljno za završetak ove grejne sezone i da će biti dovoljno količine energenata za to. Da li su Novopazarci redovni platiše? Postoje određena kašnjenja, ali sve se to vremenom prebrodi. Direktor Mančić poziva sve građane da redovno plaćaju usluge grejanja. I ako imaju neki problem, mogu se javiti njima. Naša služba reklamacija, proizvodna tehnička služba, radi savršeno dobro i tu je za svaki vid saradnje i pomoći našim korisnicima. Za portal A1, Ajša Alić.